U Srebrenici, kako trenutno stvari stoje, nema jedinstva kad je u pitanju kandidat za načelničku funkciju iz reda Bošnjaka. Za sada se govori o tri kandidata, Hamdija Fejzić kao nezavisni, Faruk Đozić ispred Stranke za Bosnu i Hercegovinu, te naš naredni gost Muhamed Avdić ispred NIP-a i Stranke Naprijed. Gospodine Avdiću, dobar vam dan i hvala što govorite za N1. Dobar dan. Evo dakle, nastavlja se ova trakavica oko kandidata u Srebrenici. Postoje li šanse da sjednete za isti sto i usaglasite se oko možda jednog imena za ovu poziciju do izbora u Srebrenici? Pa, s obzirom da su cijeli proces vodili SDP, NIP, predstavnici, odnosno SDP-a, NIP-a, DF-a, Stranke Naprijed, s jedne strane, s druge strane smo imali SDA, Čamla Durakovića, Aliju Tabakovića i Efendiju Damira Peštovića i s treće strane Stranku za Bosnu i Hercegovinu. Dakle, oni koji su vršili pregovor, dakle, do njih je počelo se dogovoriti. Nije do mene. Ja nisam uopšte planirao ni da izlazim na izbore kao na bilo koju poziciju da se kandidujem. Meni su kontaktirali članove NIP-a, SDP-a, DF-a i Stranke Naprijed, ponudili me mjesto za kandidaturu načelnika. Nakon dugog razmišljanja i posle razgovora sa gospodinom Dizdarom i Kemalom Ademovićem, odlučio sam da prihvatim kandidaturu, jer su rekli da će čvrsto stati iza kandidature. I šta se desilo u međuvremenu? Hamdija Fejzić juče u našem programu kaže kako je dobio podršku SDP-a za svoju kandidaturu. Pa ja sve što mogu reći da sam i ja iz medija saznao da je SDP odlučio dati podršku nezavisnom kandidatu. Ja sam bio zajednički kandidat ispred navedenih stranaka. Šta je se desilo zaista sa SDP-om, pitajte njih. Oni će vam odgovoriti, ja mogu samo da nagađam i da špekulišem. Navodno bi predsjednik SDP-a Nermin Nikšić ovih dana trebao doći u Srebrenicu i otkloniti sve dileme. Hoćete li se povinovati tom njegovom stavu ukoliko bude smatrao da dakle treba podržati Fejzića, a ne vas? Pa rekao sam vam malo prije da ja nisam tražio podršku ni SDP-a, ni NIP-a, ni DF-a, ni Stranke Naprijed. Oni su tražili mene i ponudili mi kandidaturu. Ja sam prihvatio. Što će dalje biti, pitajte njih. Hoće li ostati dosljedni ili ne. Vi ne odustajete, ako sam dobro razumio. Pa ja sam rekao, od njih zavisi. Ako oni odluče dalje da idu, da. Ako ne, ja nisam dakle tražio njihovu podršku, oni su tražili mene. Kako vama izgleda u ovom trenutku taj odnos snaga? Podršku Fejziću dao je potpredsjednik Republike Srpske iz reda Bošnjaka, Čamil Duraković. Nekako se stiče utisak da je više onih koji su za to da Fejzić bude kandidat nego li onih koji podržavaju vas. Ili me možda vara taj osjećaj? Pa, znate šta, mi danas bavimo posljedicama. Žalosno je da se bavimo ko će biti kandidat, a ne bavimo se time šta je dovelo do toga da pitanje da li može jedan kandidat osvojiti mjesto poziciju načelnika. To je jedno. Drugo, mi se bavimo, najlakše nam je pričati ko će biti kandidat za načelnika, a ne pričamo o skupštini. Mislim da je puno bitnija skupština kad je u pitanju lokalna zajednica nego sam načelnik, jer šta vam vrijedi imate načelnika ako nemate skupštinsku većinu. A do toga je da li imate predstavnike u skupštini, zavisi da li ste politički faktori i kakva vam je snaga i moć. Evo, nažalost, u proteklom periodu je pokazalo da i ono što smo imali moć, da smo je prokockali posljednjim bojkotom izbora. Tako da i ono što smo imali, dakle, 9, možda i 10, odbornike kad u pitanju probosanske političke partije nepromišljenim bojkotom smo izgubili 4 mandata i sveli na 6 i onda su nas učili kako je bolje 6 nego 9 ili 10. Dakle, to je neka nova matematika. A što se tiče Čamla Durakovića, pa ja sam jučer rekao da Čamla Duraković je trebao gospodina Hamdiju Fejzića podržati 2015. godine i to je bio ključni moment kad je trebao da podrži Hamdiju Fejzića, jer je Čamla Duraković tad bio načelnik opštine Srebrenica, a gospodin Fejzić je bio potpredsjednik Skupštine opštine Srebrenica i predsjednik SDA. Dakle, realno govoreći, bili su na pozicijama, imali su takvu moć i bili su odgovorni prema
glasačima da uradi sve i kako ne bi izgubili poziciju načelnika i skupštinsku većinu. Međutim, član Duraković je odlučio da 2015. kaže Hamdi kako mu je vrijeme da ide za Vogošića. Da, i što je žalosnije, mislim da je organizovao protest kao demokrata sam sebi i da mu daju podršku i da nose i transparente Hamdija ide u Vogoć. Mislim, to je poražavajuće. I, nažalost, tada su podijelile bošnjačko biračko tijelo koje ni do dan danas se nije oporavilo, jer mi imamo protekli 12 godina, dakle, od 2012. godine se ništa nije radilo, jer da je se nešto radilo ne bi izgubili ni mjesto načelnika, ni skupštinsku većinu. Također, od 16. do 20. godine se ništa nije radilo, tada je Hamdija Fejzić proglašen izdajnikom, proglašen da je Amdija, a ne Hamdija, od strane Alije Tabakovića, poslata jedna veoma ružna slika iz Srebrenice, pa čak su nasrnuli i na državnog ministra, što je veoma ružno i zašto niko nije ni odgovarao. I danas su ti akteri i dalje pitaju u Srebrenici ko će biti načelnik, ko neće, ko će ići na listu i tako dalje. Dakle, žele i dalje da privatizuju ovaj politički prostor u Srebrenici. Tako da, nažalost, mi ne radi se ovde da smo izgubili par mjeseci, mi smo izgubili posljednjih 12 godina, jer se u posljednjih 12 godina ništa nije radilo, a to su rezultati na izborima pokazali. Da, i nastavljene su te tenzije. Nakon što vas je podržao direktor Memorijalnog centra Srebrenica Emir Suljagić, rekao da za njega Fejzić zapravo za njega kaže da nije iz Srebrenice, da nije politički faktor u Srebrenici. Suljagić tvrdi da je dobio u međuvremenu i ozbiljne prijetnje od Fejzića i njemu bliskih ljudi, da je sve prijavio nadležnim organima. Očekujete li da bi Fejzić mogao zbog ovoga biti sankcionisan i da bi mogao biti sklonjen sa pozicije u Memorijalnom centru, ali možda i iz izborne trke koja predstoji? Pa zaista ja sad ne mogu prejudicirati ništa, ali svakako nije dobro da bilo ko kome prijeti, pa ni u ovom slučaju kad je u pitanju izrečena prijetnja od strane Fejzića prema Emiru Suljagiću. Prvo, dakle, radi se o veoma dvije odgovorne osobe. Nemojte zaboraviti da je Hamdija Fejzić predsjednik upravnog odbora Memorijalnog centra, a Emir Suljagić direktor Memorijalnog. Tako da, prvenstveno, imajući u vidu da se radi o dvije odgovorne osobe, nije trebalo doći do toga. A drugo, mislim da je to predmet istražnih organa i neka se oni bave time. Šta god da mi kažemo, bilo prejudicira. Da, evo, čuli smo, prenijeli ste šta su Duraković i Tabaković nekada govorili o Fejziću. Promijenili su mišljenje. Šta vi mislite o svom protivkandidatu Hamdiji Fejziću? Zbog čega mislite da ne bi trebao biti kandidat za gradonačelnika, odnosno postati gradonačelnik Srebrenice? Pa ne mislim ja da Hamdija Fejzić ne treba da bude kandidat za načelnika opštine Srebrenica. Samo smatram da gospodin Duraković i Tabaković su dozvolili previše sebi luksuza, jedan da tjera Fejzića iz Srebrenice, a drugi da ga proglašava izdajnikom, a danas da nam pričaju kako je on patriota. Mislim da ja razumijem da je politika to što jeste i da je sve moguće u toj politici, ali barem treba imati koliko toliko dostojanstva, odgovornosti, prvenstveno prema samom sebi, pa onda i prema glasačima. Ne možete, nismo mi ovce za šišanje, pa da nam pričaš do juče Hamdija da je bio izdajnik, a danas je patriota. Mislim, treba imati ipak dostojanstvo i odgovornost prema i glasačima i na kraju krajeva u međusobnoj komunikaciji, poštovanja, jer da toga nije bilo, mogo bi shvatiti da daju iskrenu podršku gospodinu Fejziću. Ali s obzirom da su takvo teške optužbe izrekli protiv Fejzića, onda je veoma neozbiljno danas da mu daju podršku. Gospodine Avdiću, nekako se stiče utisak da se ova trka pretvorila u dvoboj u kome niko ne pominje Faruka Đozića, kandidata stranke za Bosnu i Hercegovinu. Kako je vaše mišljenje o njemu? Da li bi kompromis možda bio da se vi i Fejzić povučete, s obzirom na kontaminiranost dosadašnjeg dijela
pred kampanje, s obzirom da kampanja još nije ni počela, a da kandidat bude, recimo, eto, gospodin Đozić? Pa ja sam rekao, ja nisam tu da određim hoću ja do kraja biti kandidat. Ja im dalje kažem, meni su ponudili. Ukoliko gospoda odluče da odustaju, to je do njih, nije do mene i Bože moj, ja idem dalje. Ja što sam bio juče, ja se ne stidim da budem danas i sutra. Ja nisam ušao u ovu cijelu priču da samo moram živjeti od politike kao što su pojedinci i da moraju, da tako kažem, da jašu državnog konja i da žive od politike. Najbolje bi bilo kada bi se uvelo pravilo da možete biti samo dva mandata, da li načelnik, da li odbornik i da završite. I onda neka se svi bave onim poslom za što su se školovali, a ne da diplome koje su stekle reda radi koriste samo da su cijeli život u politici. Mislim, šta god da je previše. Da, pominjali ste ovih 12 godina, dakle, nerada ili spavanja, kako god da to nazovete, probosanskih stranaka u Srebrenici. Kakve su njihove šanse i sa jednim kandidatom, ukoliko se usaglase, dakle, pa to bude jedan kandidat, s obzirom na trenutnu političku, pa i etničku poziciju u Srebrenici? Izvinjavam se, možete ponoviti, došlo je do prekida veze, pa nisam vas čuo. Kažem, pominjali ste tih 12 godina nerada probosanskih stranaka u Srebrenici. Kakve su šanse čak i sa jednim kandidatom da trijumfujete na oktobarskim izborima? Pa, slušajte, ja sam rekao malo prije da se mi bavimo posljedicama. Nemojte zaboraviti da situacija, odnosno stanje u kojem se nalazi Srebrenica i odnosno da očajnički se borimo, hoće li biti samo jedan kandidat, je rezultat svih zakona koji su doneseni od parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine preko entitetskih parlamenata do kantonalnih skupština na štetu povratnika. Mi danas živimo u apsurdnoj situaciji da ljudi koji su od 46. do 91. godine emigrirali iz Srebrenice iz ekonomskih razloga, danas imaju apsolutno pravo i mogu da glasaju u Srebrenici, dok ljudi koji su protjerani silom i zločinom genocida sa svog ognjišta nemaju pravo to da glasaju, nemaju pravo da ostvare to. Tako da, nažalost, ne možemo mi gledati sad kroz ovu prizmu samo krivicu tražiti u nejedinstvu ovde Bošnjaka. Mi moramo tražiti malo dublje, pogledati analizu zakona koji su doveli do toga da su Bošnjaci kompletno, ne samo u Srebrenici, nego u cijelom entitetu Republike Srpske, svedeni na to da jednostavno nisu nikakav politički faktor. Gospodine Avdiću, vidite li šansu za pobjedu probosanskih stranaka ukoliko na drugoj strani budu dva kandidata iz reda srpskog naroda, kako se pominje ovih dana? Pa slušajte, mi trenutno sad na biračkim spiskom imamo između 10 i 11 hiljada Srba, a prema popisu 1991. godine je živo negdje oko 8.500. Onda vam je sve jasno. Rezultat toga da mi imamo između 10 i 11 hiljada glasača iz Srbije jeste da zakonodavac u Bosni i Hercegovini, kada je donosio zakon o državljanstvu Bosni i Hercegovine, je vodio računa da ljudi koji su rođeni u drugim republikama, imali prebivalište u Bosni i Hercegovini na dan 6. aprila 1992. godine, su ostvarili državljanstvo Bosni i Hercegovine, a ljudi koji su rođeni u Bosni i Hercegovini i emigrirali, nisu više živjeli u Srebrenici, nisu imali prebivalište 1992. Danas ti ljudi imaju pravo da glase. Zamislite čovjeka koji je rođen 50. godine i 51. oselio u Srbiju, on danas, znači 40 godina do 1991. godine, nije imao nikakve veze sa Srebrenicom, a danas ima pravo da glasa. Njegov sin koji je rođen u Srbiji ima pravo da vadi ličnu kartu i da ostvari glasačko pravo. Njegov unuk također, i zato smo mi došli u situaciju danas da imamo više glasača nego što je živjelo prije rata Srba u Srebrenici. U svakom slučaju vam puno hvala za ovo uključenje i ovaj razgovor. Dakle, pričali smo o razvoju situacije kada su u pitanju kandidati za načelnika opštine Srebrenica iz reda probosanskih stranaka.